Samo malo. Kalu jebote. Ne ti Beko ne. Ćao Pajčo. Mogu ja male? Male, mogu ja? Male? Dobre, lakše nešto. Beki nemoj ti da daj to neki zbav. Što mi? Sad spavaš neki. Kako si šovi, bras? Sad ću umro njih. Sami ti si kraj. A bre. Genija! Genija. Stipaš, nemoj da me Pa snima. snimaj Gdje si Ksenija i mene snima? Stani kod brata i snimaj. A čije fond? Gle koga stavi na zid. Buke ti kaže. Lele, ja ću da umrem ovdje. Dobre, gdje čovjek? Male, mogu. Kako si nam šovi? Dobro. Kako ti je bilo tamo? Njemu žut peče. A, ima neka devojka. Kako nema, malo pre si rekao da ima. Šta? Jurila je da nema. A, kako se zove? Kaži mi kako se zove. Ima simpatiju, neće nam kaže kako se zove. A, Mija, lepo ime. Ćao, Milice. Dođi s nama, Mico. Pa dođi ti s nama, mi ujedamo. Če vidiš se nam. Ja ujedam. Či šta je ovo? Što pozove malo ne pravi? Nemoj da piješ tamo, imate čašu. Imate maline. Aj, Beko, aj sipaj meni nešto. Evo sunce. Beko, sipaj meni nešto. Dok ima manje Ovo tačno. su čaše za pamćenje. Ima čaše. Bombe. Lete samo bombe. Ej, sipaj meni, ja sam mrtva, ne mogu se. Što mi kad ćemo na futbol? Ej, Beko si pri meni. Šest mjeseci. Ovo je moje. Moram. Ovo je mine. 6 mjeseci mi